Po prvi put od osnivanja turističke organizacije Mladenovac, ova gradska opština predstavila se samostalno na 40. međunarodnom sajmu turizma, koji je održan od 22. do 25. februara na Beogradskom sajmu. Ono što bih izdvojio kao prvo jeste da je ovo prva godina od osnivanja turističke organizacije da mi samostalno nastupamo na Beogradskom sajmu turizma. I naravno za to smo ispremili ono što imamo u našoj ponudi, a to je osnovno ova ruta koju vidite iznad nas od Despota do Kralja. To je najveći uspeh naše turističke organizacije do sada, jer smo uspeli da umrežimo 3 grada na teritoriji Šumadije i da zajedno prikažemo to što imamo. Tako da je to nešto što je udarno u našoj ponudi. Pored promocija svih manifestacija koje se tokom godine održavaju u Mladenovcu, na štandu ove gradske opštine našli su se i proizvodi lokalnih privrednika. Takođe su ovde promocija onog što mi imamo kao manifestacije tokom godine, a ono što je bitno jeste da smo mi svojevrsna baza mladenovačkim privrednicima, što je meni najvažnije. Oni su svaki dan ovde sa svojim proizvodima, sa svojim promomaterijalima i oni prave dobar link sa nekim drugim tržištima za plasman svojih proizvoda. Kako navode iz turističke organizacije Mladenovca, prve ekskurzije rutom od Despota do Kralja krenuće već početkom proleća.